Završna konferencija projekta Banat Tur, oživljavanje prekograničnog turizma kroz inovativne usluge za dobrobit lokalnih zajednica, finansiranog od strane IPA programa prekogranične saradnje Rumunije i Republike Srbije, održana je danas u hotelu Vojvodina. Cilj projekta koji je pokrenut pre godinu i po dana je da objedine turističku ponudu Banata sa obe strane granice i da podrži inovativnost u oblastima koje su značajne za projekat. Kako je objasnila Raluča Čibu Budzak iz Tehim Plus asocijacije iz Temišvara, opšti cilj na kojem je rađeno je podizanje ekonomske konkurentnosti u pograničnoj oblasti kroz strateški pristup promociji prekogranične turističke ponude i prirodnih i kulturno-istorijskih potencijala. Na završnoj konferenciji su predstavljeni i neki od najznačajnijih rezultata projekta, kao što je turistički internet portal www.banatur.eu i klaster Banatska ruta. Projektul a durat un an jumătate și în acest timp am lucrat împreună pentru a colecta date despre acest turism, despre toate produsele turistice. Projekat je trajao godinu i po dana, vreme za koje smo zajedno radili na prikupljanju podataka, turističkih podataka što se tiče ove oblasti. Am avut echipe de teren care au parcurs și au verificat toate locațiile turistice. Imali smo timove predložene za teren koje su istraživale sve lokacije koje su bile predložene na terenu. Deci vreau să subliniez această caracteristică a portalului, faptul că toată informația este reală și actuală. I želim da podvučem ovu osobenost portala, da su sve informacije realne i istinite i proverene. Și de asemenea este un portal care, cu care poți să-ți planifici călătoria. Također jeste jedan praktičan portal uz pomoć kojeg možeš i da planificiraš svoje odsustvovanje ili ekskurziju. Jeste un portal interaktiv cu fotografii de la toate locațiile. To je interaktivan portal koji sadrži mnoštvo fotografije lokacija. Cu hărți pe care poți vizualiza trasee. Također tu su uključene i karte i razne trase turističke koje se mogu videti do detalja. Novoosnovani klaster Banatska ruta broji ukupno 10 osnivača iz javnog, privatnog i nevladinog sektora, rekla je direktorka Regionalnog centra za društveno-ekonomski razvoj Banat Irena Živković. Osnivači klastera su 4 turističke organizacije sa teritorije Banata sa tendencijom da svih 19 budu uključeni u klaster, Univerzitet Novosadski, Prirodna komora iz Pančeva, dva najveća hotela u Banatu, Hotel Vojvodina u kome se nalazimo i Kaštel iz Ečke. Sa svojom ponudom su zaslužili da budu osnivači tog klastera i asocijacija, Srpska asocijacija malih i srednjih preduzeća koja nam je naravno bila vrlo brna, jer naravno opet male i srednje preduzeće, razvoj malih i srednjih preduzeća kroz razvoj turizma će doprinati razvoju ne samo Zrenjanina nego čitavog Banata. Osnivanje organizacije ima krajnji cilj da u partnerstvu sa različitim interesnim grupama objedini turističku ponudu sa obe strane granice i podstakne dalji razvoj i promociju turističkih potencijala Banata.